Pričinjavam vam i čast i zadovoljstvo što sam danas ovdje pred vama i što mogu da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime Fudbalskog saveza Crne Gore. Drago mi je što smo uspjeli uz velike napore, naravno sa glavnim gradom, klubom i sponzorima, da završimo jednu ovako veliku investiciju za nas u Crnoj Gori i za grad Podgoricu, jer smatram da je fudbalski klub KOM i ovaj dio grada gdje su Masline, Murtovina, Zlatica i Zagorić zaslužuju, jer ovdje obitava oko 50.000 ljudi, gdje ima dosta omladine i djece i nadam se da će ovaj objekat im poslužiti da imaju uslove kao i svi ostali prvoligaši i da mogu da se takmiče u rame uz rame sa ostalim dječacima iz okoline. Nadam se da će na ovim terenima ovdje biti još velikih hasova kao što je iznjedrio iz ovog kluba Predrag Mijatović koji je ostavio trag u svjetskom fudbalu. Nadam se da će pored ovakvih uslova u narednom periodu biti još dosta dobrih igrača i talenata i koji će biti reprezentativci naše države. Nadam se da ćemo uz podršku i pomoć glavnog grada uspjeti da u narodnom periodu i ostali dijelovi grada, tu prije svega mislim na Tološe i na Zabjelo, jer i ti dijelovi grada zaslužuju da imaju makar ovakav jedan objekat i mi ćemo se iz Fudbalskog saveza truditi da u narednom periodu radimo na poboljšanju uslova za rad sa mlađim kategorijama. Fudbalski savez će se i dalje, bilo koji klub u Crnoj Gori bude li se javio ili grad ili opština, uvijek odazvati i participirati, jer to je dužnost Fudbalskog saveza da radimo na razvoju fudbala, jer postoji sport i fudbal, a fudbal je uvijek bio fudbal i bit će. Hvala.